Poštovani gledaoci, pratite zelenu prognozu. U ovom izdanju govorit ćemo o stanju u zasadima jabuka. U Vojvodini, u zavisnosti od sortimenta, jabuke se nalaze u različitim fazama sazrevanja plodova. Trenutno se beru rane sorte. U zasadima jabuka u toku je let leptira treće generacije jabukinog smotavca. U jabučnjacima se mogu registrovati jaja različitih stadijuma razvoja, kao i tek ispiljene larve treće generacije. U zavisnosti od regiona, procenat ispiljenih larvi treće generacije kreće se od 5 do 50%. U cilju zaštite plodova jabuka od ubušivanja larvi jabukinog smotavca, preporučuje se primjena preparata larvicidnog delovanja. U zasadima gdje je berba u toku ne preporučuju se hemijske mere zaštite, dok je u ostalim zasadima neophodno da izvršite zaštitu insekticidima koji imaju kratku karencu, kao što imaju preparati navedeni u tabeli. Da biste zaštitili plodove od skladišnih uzročnika bolesti, čađave krastavosti, smeđe ili mrke truleži plodova, gorke i meke truleži, preporučuje se pažljivo rukovanje plodovima tokom berbe i izbjegavanje mehaničkih oštećenja. Skladištenje plodova u adekvatnim uslovima i hemijske mere zaštite nedelju ili dve dana pred berbu. U tabeli koja sledi navedeni su registrovani fungicidi za suzbijanje tih bolesti. Vidjeli ste koji se preparati i u kojim dozama preporučuju. To bi bilo sve u ovom izdanju Zelene prognoze, a više detalja o ovoj i sličnim temama možete pronaći na sajtu www.pisvojvodina.com. Ponovo smo sa vama sutra, u isto vreme, na isto mesto. Do tada prijatno!